Grad Užice iz godine u godinu saradnju sa udruženjima osoba sa invaliditetom podiže na viši nivo. Tako je i ove godine raspisan javni konkurs za sufinansiranje, odnosno finansiranje programa udruženja sa invaliditetom, a opredeljena sredstva iz budžeta grada za ovu namenu su uvećana u odnosu na 2022. godinu. Za ovu godinu je opredeljeno 14 miliona dinara. Dosadašnja praksa je bila da se uvijek javi 12 naših udruženja. Vidjet ćemo, konkurs traje do 31. januara, zaključno sa 31. januarem, kada ćemo vidjeti ko se sve prijavio, da li je sva dokumentacija koja je potrebna konkursa, da li svi su ispunjavaju uslovi. Nakon toga ćemo vidjeti koliko se udruženja prijavilo. Minimalna sredstva koja mogu da se dobiju su 800.000, maksimalan iznos je 1.800.000 dinara po programu. Ostali su isti uslovi kao i prethodnih godina. Neophodno je da udruženje je osnovano i radi na teritoriji grada Užica, da programe aktivnosti koje finansiramo prosto budu obuhvaćeni što veći broj korisnika, da bude u opštem smislu shvaćeno, da imamo neku opštu korist kao društvo od svega toga, ali naravno da bude pre svega usmereno ka poboljšanju kvaliteta osoba sa invaliditetom na teritoriji grada Užica. Potrebna dokumentacija za prijavu na konkurs jeste prijava, predlog programa kao i predlog budžeta programa sa narativnim prikazom. Pre svega onog trenutka kada smo pravili budžet u ovom konkretnom slučaju kada je u pitanju socijalna politika, to je praksa dugogodišnja, uvek većnik za socijalnu politiku pozove sva udruženja osoba sa invaliditetom na razgovor, jak zajednički, gde prosto udruženja sama lociraju neke probleme, oni najbolje vide šta je to što nedostaje i na osnovu tih nekih zahteva se pravi budžet za socijalnu politiku i zato iz godine u godinu dolazi do tog povećanja, jer uvek ima nekih novih ideja ili nekih novih potreba. To će definitivno da se nastavi u nekom narednom periodu. Prosto saradnja je na izuzetno visokom nivou. Također bih voleo da naglasim da grad Užice je jedan od retkih gradova gde se udruženja osoba sa invaliditetom finansiraju na način kako imamo posebnu poziciju u budžetu. Znači, ova udruženja se ne finansiraju u okviru svih ostalih udruženja. Oni imaju svoju posebnu budžetsku liniju i to su sredstva koje su opredeljene samo za njih. Sredstva se dodeljuju za programe koji će se realizovati do kraja ove godine. Popunjena konkursna dokumentacija može se dostaviti na pisarnici gradske uprave, u pošti kao i putem elektronske pošte.